U današnjem video radu predstavljam ruski hipersonični raketni sistem Kinžal i Kinžal MD, koji su nastali kao dalje unapređenje postojećeg hipersoničnog raketnog sistema Kinžal. Naime, u ruskoj specijalnoj vojnoj operaciji hipersonični raketni sistemi poput raketnog sistema Kinžal, Cirkon i Orešnik su po prvi put u svetu borbeno upotrebljeni. Kako su nakon godinu dana od početka specijalne operacije ruske vojske izjavljivali razni eksperti na zapadu, rusko visokotehnološko naoružanje je trebalo odavno da se potroši, ali je njegovo korišćenje i danas evidentno, jer je ruska vojna industrija prešla na ratni režim proizvodnje, što podrazumeva da se uporedo sa serijskom proizvodnjom složenih borbenih sistema razvijaju i novi ili se unapređuju postojeći koji su već u proizvodnji. Pojava nove modifikacije u razvoju sistema hipersonične rakete Kinžal, označenih kao Kinžal M i Kinžal MD, je iznenadila stručnu javnost. Naime, vazduhoplovni hipersonični raketni sistem Kinžal nastoje na bazi raketa Iskander M i ima dva moguća pravca razvoja. Prvi je smanjenje veličine i mase rakete sistema Kinžal, kako bi se ovaj sistem integrisao u veći broj aviona taktičkog operativnog radijusa letenja. Drugi je da se maksimizira domet leta raketnog sistema Kinžal sa ciljem da se obezbedi uništenje američkih raketa srednjeg dometa baziranih širom Evrope. Kada sa vojnih aerodroma u Rusiji polete borbeni avioni presretači MiG-31 u verzijama MiG-31K i MiG-31I, to se od strane NATO izviđačkih sistema odmah registruje i obaveštavaju se i vojni i civilni sistemi da uskoro može doći do napada hipersoničnim raketama H-47M2 Kinžal. 2022. godine nove oznake raketnih sistema Kinžal M i Kinžal MD pojavile su se u otvorenim izvorima, ali nisu dati nikakvi detalji, tako da je pretpostavka da je modifikovani raketni sistem Kinžal sa smanjenom veličinom i težinom će se označavati kao Kinžal M, odnosno modernizovan, a Kinžal povećanog dometa kao Kinžal MD, odnosno modernizovan dalekometni. Znači, vazduhoplovni hipersonični sistem Kinžal M najvjerovatnije treba da se koristi od strane taktičkih aviona i tu se pre svega misli na njegovu integraciju na borbene avione poput taktičkog bombardera Su-34, a zatim i na višenamenske borbene avione Su-35S, Su-30SM, a moguće kao i na borbeni avion pete generacije Su-57. Pretpostavlja se da će po analogiji sa raketom Iskander 1000 masa bojeve glave biti smanjena na približno 300 kg i bit će ugrađena sredstva zaštite od njenog presretanja, a to je oprema za elektronsko ratovanje, kao i sredstva za lansiranje radarskih dipola i IC mamaca. Tačne informacije o dometu hipersonične rakete Kinžal se do danas drže u tajnosti, ali prema podacima iz otvorenih izvora, uzimajući u obzir radijus leta nosača ove rakete aviona MiG-31K, domet raketnog sistema Kinžal je 2000 km, a uzimajući u obzir radijus leta bombardera Tu-22 M3 i 3000 km. Neki izvori kažu da je domet hipersonične rakete Kinžal 2000 km bez uzimanja u obzir radijus aviona MiG-31, ali taj podatak najvjerovatnije je preterivanje, jer bi u ovom slučaju avion nosač MiG-31 mogao da bude baziran duboko u ruskoj teritoriji kako bi se minimizirao rizik njegovog uništenja u vazduhoplovnim bazama u Rusiji od strane ukrajinskih bespilotnih letelica kamikaza velikog doleta, što danas nije slučaj. Osim toga, to bi otežavalo protivniku da kasnije dobije informacije o poletanjima nosača raketa Kinžal aviona MiG-31K i MiG-31I, što opet danas nije slučaj. Na osnovu navedenog može se pretpostaviti da je domet aktualne hipersonične rakete Kinžal oko 1000 km plus minus par stotina kilometara. Istovremeno domet nove verzije hipersonične rakete Kinžal M
će najverovatnije biti oko 500 do 700 km. Što se tiče raketnog sistema Kinžal MD, on može postojati u dve verzije. Prva verzija je da će se povećanje dometa rakete desiti na sličan način kao što je urađeno u slučaju balističke rakete Iskander 1000, koristeći novo, energetski intenzivnije gorivo, uz istovremeno povećanje obima tela rakete za približno 10 do 15% i smanjenje mase bojeve glave do 300 kg, bez značajnih promjena u težinskim i gabaritnim taktičko-tehničkim karakteristikama same rakete. U ovom slučaju domet leta hipersonične rakete sistema Kinžal MD može biti oko 1500 km bez uzimanja u obzir borbenog radijusa aviona i ova verzija raketnog sistema Kinžal MD će se koristiti sa postojećih aviona nosača MiG-31K. U ovom slučaju domet leta hipersonične rakete sistema Kinžal MD može biti oko 1500 km bez uzimanja u obzir borbenog radijusa aviona i ova verzija raketnog sistema Kinžal MD će se koristiti sa postojećih aviona nosača MiG-31K i MiG-31I. Druga opcija je da se povećaju dimenzije i masa rakete verzije Kinžal MD, ali sa ograničenjem u tipu aviona koji može da nosi raketu povećane mase i gabarita, odnosno za borbene misije za lansiranje verzije rakete Kinžal MD se mogu koristiti samo veći bombarderi poput Tu-22M3 i eventualno avion MiG-31K, ako uvećana verzija hipersonične rakete Kinžal MD bude mogla da se montira na njegove nosače naoružanja. Jer konkretno postojeća raketa sistema Kinžal ima masu od 4,3 tone, dužinu 7,2 metra i prečnik 1,2 metra, dok krstareća raketa H-22 koji koristi dalekometni bombarder Tu-22M3 ima masu od 5,78 tona, dužinu od 11,67 metara, prečnik 0,92 metara i visinu sa preklopljenim repnim stabilizatorima od 1,8 metara. Ako u razmatranje kao nosača nove verzije rakete Kinžal uzmemo strateški bombarder Tu-160M, onda će maksimalna dužina rakete biti ograničena dužinom njegovog spremišta za naoružanje koji iznosi 11,2 metra. To znači za bombardere nosače Tu-22M3 i Tu-160M raketu unapređene verzije sistema Kinžal MD se može povećati za skoro 4 metra u dužini i za 1,5 tonu u masi. Može se pretpostaviti da je malo verovatno da će povećanje dužine same rakete biti preporučljivo, već se ona može opremiti dodatnim prvim stepenom za ubrzanje na čvrsto gorivo, odnosno boosterom. Shodno tome, raketni sistem Kinžal MD će predstavljati drugu etapu, odnosno raketu sistema Kinžal M, dopunjenu prvim stepenom, to jest boosterom, koji će obezbediti maksimalno objedinjenje verzije raketnog sistema Kinžal M i Kinžal MD. Dvostepena raketa sistema Kinžal MD u ovoj konfiguraciji može imati domet leta od oko 2000 do 2500 km, bez uzimanja u obzir borbenog radijusa aviona nosača, koji u potpunosti onda pokriva teritoriju kontinentalne Evrope i Velike Britanije prilikom lansiranja raketa sistema Kinžal MD iz ruskog vazdušnog prostora. Vazduhoplovni raketni sistem Kinžal M zajedno sa balističkim raketnim sistemom Iskander M postaće glavno oružje izviđačkih i udarnih grupa osposobljenih za operativno uništavanje protivničkih aviona i helikoptera koji se nalaze u vazduhoplovnim bazama, lansera raketa HIMARS, artiljerijskih sistema, koncentracije borbeno-oklopnih vozila i neprijateljske žive sile. Takođe, vazduhoplovni hipersonični raketni sistem Kinžal MD može postati glavna pretnja krstarećim i balističkim raketama srednjeg dometa koje Sjedinjene Američke Države planiraju da razmeste u Evropi, sve do trenutka kada nove ruske balističke rakete budu stvorene na bazi interkontinentalnih balističkih raketa, a kao takve ulaze u naoružanje kao rakete srednjeg do interkontinentalnog dometa. Sve u svemu, u narednih par godina se očekuje značajno povećanje i modernizacija ruskog raketnog arsenala, koji će vrlo brzo biti i borbeno testiran.